U toku su skrininzi za otkrivanje karcinoma debelog creva, radi se u saradnji sa Ministarstvom zdravlja. Mi smo uveliko počeli sa tim, pozivaju se pacijenti koji dolaze svom izabranom lekaru, on ih upućuje, znači uzima neophodne podatke i upućuje ih kako i na koji način treba da se pripreme za davanje stolice za rađenje FOB testa, koji služi kao skrining za rano otkrivanje karcinoma debelog creva. I to uveliko funkcioniše, jako je lepo započelo. Pacijent se javlja izabranom lekaru, onda donosi, kod kuće se priprema, donosi stolicu, preventivni, preko preventivnog centra stolica se odnosi u laboratoriju, radi se testovi, zatim povratna informacija stiže preventivnom centru i obaveštavaju se pacijenti. Tako da je direktna i komunikacija ostvarena sa gastroenterologijom, svi pacijenti koji budu pozitivni, da ne bi čekali neke redove u saradnji sa njima, oni budu na poseban način primljeni i sa njima bude određena sva dijagnostika koja je neophodna. Drugi projekat koji je u najavi, to je projekat za pružanje zdravstvene zaštite migrantima. Tako da je prethodni direktor potpisao memorandum o saradnji i mi se sada bavimo time da pronađemo ekipu koja će zbrinjavati, koja će pružati zdravstvene usluge migrantima. Čekamo povratnu informaciju od strane Ministarstva zdravlja kako i na koji način će sve to biti organizovano.